Na području Zaporoške oblasti jedinice istočnog vojnog okruga su ofanzivnim dejstvima osvojili povoljne položaje, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Istovremeno, u pravcu ka Kupjansku nanet je poraz jedinicama brigade Ukrajinske teritorijalne odbrane. Uništeno je preko 35 ukrajinskih vojnika. Kod naselja Oljšana u Harkovskoj oblasti uništeno je skladište artiljerijskog naoružanja ukrajinske vojske, dok je u pravcu ka Krasnom limanu uništeno više od 20 vojnika kao i radar američke proizvodnje. Ruska vojska je oslobodila naselje Dvurečje u oblasti ka Donjecku, pri čemu je nastradalo i ranjeno 50 ukrajinskih vojnika. Na području naselja Vodjano u Donjeckoj Narodnoj Republici uništeno je skladište ukrajinskog artiljerijskog naoružanja, a kod mesta Vladimirovka oboren protivnički avion Su-24, a kod naselja Lozova u Harkovskoj oblasti helikopter Mi-8.